Dobroveče, gost emisije U fokusu večeras je ministar za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona Damir Gazić. Ministre, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Zastupnici Skupštine Tuzlanskog kantona na posljednjoj su sjednici podržali nacrt zakona o muzejskoj djelatnosti Tuzlanskog kantona. Novim zakonom, kako je istaknuto, nastoje se sistemski urediti pitanja u vezi prikupljanja muzejske građe kao pokretnih kulturnih dobara, pitanja očuvanja i zaštite, kao i druga pitanja u vezi sa radom muzeja. Koje još izmjene ovaj zakon predviđa? Pa da, evo, u ponedjeljak je bila sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Bitno je napomenuti da je utvrđen nacrt zakona o muzejskoj djelatnosti. Nacrt zakona podrazumijeva sam po sebi da će on izaći u javnu raspravu. Evo, mi ćemo već od početka naredne sednice taj zakon uputiti svim jedinicama lokalne samouprave, svim ministarstvima, odnosno i bit će zakačen na stranicu Ministarstva za kulturu, sport i mladi, na stranicu vlade, kako bio dostupan javnosti i koji bi svakako dali svoje mišljenje na predloženi nacrt zakona o muzejskoj djelatnosti. Bitno napomenuti jeste da trenutno važeći zakon po kojem je Muzej Istočne Bosne kao osnovni muzej jedini koji ima na području Tuzlanskog kantona doveden u neravnopravan položaj, obzirom da je u 21. stoljeću došlo do digitalizacije muzejske građe. Evo, bitno je napomenuti da sam taj zakon je bilo potrebno uskladiti sa svim važećim kodeksima o moralnoj etici, načinu očuvanja muzejske građe i tako dalje. Također, ono što je bitno istaći da je 2002. godine donesen ovaj aktuelni važeći zakon sa određenim malim izmjenama koje je pretrpio u 2011. godine. Znači, mi ćemo nakon što pribavimo sva mišljenja, odnosno kad nam pristignu od mišljenja od jedinica lokalne samouprave, uzeti u razmatranje, a pribavili smo mišljenje od Ureda za zakonodavstvo, mišljenje Ministarstva pravosuđa i mišljenje Ministarstva financija, te nakon završene javne rasprave mi ćemo svakako objediniti sve te prijedloge, preporuke, sugestije za poboljšanje i predložiti vladi i skupštini na izjašnjenje. Ministre, istaknuli ste ranije da je osnovni cilj donošenja ovog zakona zaštita i očuvanje pokretne, nematerijalne kulturne baštine Tuzlanskog kantona. Pa da, ono što je bitno, bitno je zaštititi sve naše kulturnu baštinu. Ono što je bitno, i muzejska građa došla je tu do izmjena, usklađivanja, pa čak je i nova definicija muzejske djelatnosti je bila usvojena, koja je usvojena na međunarodnoj konferenciji zvanične muzeologije. Znači, usklađivanje zakona sa svim važnim zakonima koji su i na višim instancama i višim nivoima. Kad već spominjemo kulturnu baštinu, Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona bilo je pokrovitelj jedne vrlo važne manifestacije Dani evropskog nasljeđa. Događaj se organizuje u evropskim zemljama s ciljem skretanja pažnje javnosti na potrebu i obavezu očuvanja zajedničke evropske baštine i ove godine Tuzlanski kanton bio je dio te priče. Pa da, mi smo u proteklih mjesec dana svakako realizirali za nas jedan vrlo važan projekat. Na početku imali smo niz nekih aktivnosti i projekata gdje smo definisali koja će biti tema ovogodišnje, znači nosio taj projekta. Učestvovala su sve ustanove kulture u našoj nadležnosti. Također poslali smo dopis svim jedinicama lokalne samouprave da se oni izraze zainteresovano za učešće u našem navedenom projektu. I također bitno istaći da smo nažalost evo dobili samo potvrdu od 5 jedinica lokalne samouprave, mada nam je bio cilj da svih 13 učestvuju. Zatim smo odredili jedan iznos negdje oko 24.000 konvertibilnih maraka gdje smo doprinijeli, odnosno da dali svim jedinicama, odnosno ovim jedinicama lokalne samouprave koje su izrazile, su zainteresovane za učešće u navedenom projektu i programu, da oni organiziraju aktivnosti unutar lokalnih zajednica koje ćemo mi svakako finansijski podržati, a u cilju da otrgnemo od zaborava sve ovo što treba da ostane u okviru kulturnog nasljeđa, njegovanja i baštinje i svakako. Znači da doprinesemo da to ne ode u zaborav, nego da stavimo akcenat našim mladima. Bilo je tu raznih radionica. Prisutovali se svakako i završnoj manifestaciji na Mačkovcu koju smo organizirali, prezentacija radionica, njegovanje te naše tradicionalnosti, naše baštine koja ne smije da padne u zaborav. Ja se nadam da ćemo mi svakako naredne godine odrediti jednu novu temu gdje ćemo, i evo ja ću se kao resorni ministar potruditi da možda malo veći akcenat, odnosno veća finansijska podrška bude za navedenu aktivnost, a ono što mi je svakako jako bitno
bitno da svakako želim da sve jedinice lokalne samouprave na području Tuzlanskog kantona budu djelimično uključeni, odnosno i nosioci ovih aktivnosti koje će svakako dati jedan taj akcenat na čitav projekat. Naredne godine u Tuzli bi mogla biti održana još jedna važna kulturna manifestacija, Dani Balkana. Ova manifestacija zapravo sprema se i priprema sa udruženjima koja okupljaju našu dijasporu i dobra je ovo prilika naravno i za ostvarivanje takve vrste kontakata i za uključivanje naše dijaspore u sve ono što se događa u našoj zemlji, zbog čega je važno da Tuzlanski kanton bude domaćin jedne ovakve manifestacije. Pa prije nekih, možda negdje 20-ak dana, mi smo organizovali jedan naš sastanak na prijedlog Međunarodne umjetničke škole iz Tuzle, gdje su učenici Međunarodne škole već bili u inostranstvu, odnosno u Njemačkoj, gdje su boravili na obilježavanju Dana Balkana. Obilježavanje Dana Balkana nosioc je udruženje Hilfe von Mensch zu Mensch. Mi smo ugostili tu nevladnu organizaciju koja dolazi iz Njemačke. Međunarodna organizacija okuplja našu dijasporu koja je tamo. Znači oni vrše razne vrste edukacija, seminara, odnosno doprinose našim ljudima koji su, evo, nažalost, nakon agresije morali otići u Njemačku. Kad je u pitanju realizacija i pružanje podrške u smislu učenje jezika, dobijanje certifikata i svih drugih aktivnosti. Mi smo svakako, to je jedan dogovor oko samog realizacije tog projekta u 2024. godini ovdje kod nas u Tuzlanskom kantonu i smatram da je bitno važno zbog njegovanja te različitosti, razmjene iskustava. Evo, mi smo svakako, nakon što su se naši učenici vratili iz Njemačke, obavili s njima svakako razgovor gdje su oni puni iskustava i ono što nam je svakako najbitnije od svega toga, ta razmjena iskustava unutar zemalja i unutar ovog udruženja. Ja se svakako nadam, obzirom da je to tek prvi sastanak koji je bio organiziran, da ćemo mi u narednom periodu svakako imati još više aktivnosti koje će doprinijeti sa konkretnim prijedlogom i datumima u realizaciji Dana Balkana na području Tuzlanskog kantona. Da spomenemo još i aktivnosti oko organizovanja Kids festivala u koje je uključeno i Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, ali i Ministarstvo obrazovanja i nauke. Na prijedlog organizacije, odnosno direktorice osnovne škole Husino, mi smo upriličili sastanak koji je jedan vid nastavka naše prethodne saradnje iz nekog ranijeg perioda. Naime, tiče se organizacije Out of Area koja dolazi iz Holandije i oni već realiziraju mnogo tih projekata u granicama Bosne i Hercegovine. Znači, tiče se učenika osnovnih škola, zato smo mi upriličili sastanke i u Ministarstvu kulture i u Ministarstvu obrazovanja, ali i u gradskoj upravi kod gradonačelnika gospodina Zijada Lugavića, kako bi se sve finaliziralo, jer planirani Kids festival će da bude 31. maja 2024. ovdje i obuhvatit će da će biti učenici na raspolaganju, zbog toga je uključeno Ministarstvo obrazovanja, ali i svakako oni će dovesti svu logistiku, znači bit će zaista fantastično ono što smo uspjeli da dogovorimo i da vidimo na osnovu već realiziranih projekata. Tu će biti svakako 150 volontera koji će realizirati niz aktivnosti radionica zajedno sa učenicima i dešavanja će se realizirati na Trgu Slobode. Ministre, ovi festivali, svi o kojima smo govorili, pa čak i ovaj događaj Dani evropskog nasljeđa, dobra je prilika i za prezentaciju svega onog što Tuzlanski kanton ima. Pa svakako, to je nešto čime mi treba da se ponosimo i to je nešto što ja se trudim i kao resorni ministar da doprinesem razvoju kulture. Ono što je bitno napomenuti jeste da imam obećanja da će se i sredstva na poziciji kulture i povećati za narednu godinu. I ovo bitno je također kazati da mi, nažalost, na poziciji kulture imamo samo 200.000 konvertibilnih maraka kada je taj dio u pitanju, a imamo zaista mnogo kvalitetnih projekata koji nam svakodnevno pristižu, bez mogućnosti neke daljne podrške, obzirom da sva sredstva koja su namijenjena na poziciji kulture idu kroz javni poziv. Da, povećanje novca za poziciju kulture, znamo da se sprema i nacrt budžeta za narednu godinu. Koliko bi to povećanje moglo da bude?
Pa ja se nadam da bi otprilike moglo možda biti negdje oko pola miliona konvertibilnih maraka, ali evo vidjet ćemo u skladu sa svim ovim dakle, budžetskim kretanjima. Od... Tako je. Jer mi sad imamo 200.000, ja se svakako nadam, jer imao sam obećanje i trebalo je da već bude ranijem rebalansu, ali zbog evo, ovih naših poplava koje smo imali u prethodnom periodu, taj novac je otišao negdje gdje je preče bilo usmjeriti. Moramo spomenuti javni poziv za subvencioniranje troškova mladima za smještaj i boravak djece u predškolskim ustanovama. Javni poziv koji je izazvao mnogo pažnje, rekla bih, ali to je samo jedan od javnih poziva koji je usmjeren, pa reći ću, za pomoć mladim ljudima na području Tuzlanskog kantona. Pa da, mi na poziciji mladih imamo 744.000 konvertibilnih maraka koje se svakako realiziraju u nekoliko javnih poziva. Mi smo do sad realizirali Impact fondacije gdje smo odobrili 260.000 konvertibilnih maraka za podršku projektima mladih, odnosno poslovnih ideja i poduhvata koje realiziraju. Imali smo projekat koji je za subvencije kamata za stambeno zbrinjavanje mladih, gdje su mladi do 35 godina starosti mogli aplicirati na javni poziv i obezbijediti sredstva u regulisanju subvencija kamata do maksimalnog iznosa do 3.000, to isto je završen, a ovaj kada su u pitanju vrtiće, odnosno subvencija kamata za vrtiće, razlika u odnosu na prethodnu godinu jeste da su analizirajući listu i prijavljeni, broj prijavljenih mladih koji su se prijavili na javni poziv, odlučio sam možda taj malo iznos maksimalni korigovati sa 800 na 600 konvertibilnih maraka kako bi mi proširili listu i kako bi bilo što manje odbijenih, odnosno nezadovoljnih kandidata. Bitno je istaći da komisija evo trenutno radi svoj dio posla. Ja se nadam da će u naredni 10-15 dana biti završen i taj javni poziv, s tim da imamo preko 400 prijavljenih kandidata na isti. Dakle, za kulturu bi mogli imati povećanje u budžetu za narednu godinu za 300.000 konvertibilnih maraka. Da li planirate povećanje i kada su pomoći za projekte mladih u pitanju? To sve nam zavisi od budžeta i one budžetske projekcije. Mi svakako tražimo, ja ću se potruditi, ono što ne mogu jeste da ne mogu obećati obzirom da nije samo moja odluka. Znači, to svakako ću se truditi kao resorni ministar da doprinesemo tome da se te naknade, odnosno i za mlade, i za kulturu, ali i za sport u jednoj mjeri i povećaju. Jer zaista treba raditi na svemu tome. Spomenuli ste podršku mladima za pokretanje biznisa i to kroz saradnju sa Impact inkubatorom poslovnih ideja na području Tuzlanskog kantona. To su pozitivne priče koje nam, pa reći ću, svakodnevno dolaze iz lokalnih zajednica Tuzlanskog kantona. Pa da, mi smo evo već treća godina zaredom kako realiziramo te vrste pomoći mladima do 35 godina starosti u smislu pokretanja vlastitog biznisa. Ove godine ministarstvo je izdvojilo do 260.000 konvertibilnih maraka i bitno je istaći da od 13 naših jedinica lokalne samouprave učestvuje 11. Cilj nam je da u 2024. godini uključimo i ove druge dvije jedinice lokalne samouprave gdje ćemo svakako pokušati da zadržimo mlade unutar lokalne zajednice, da ih vežemo biznisom, da ono što je bitno napomenuti da je 90% tih biznisa i održivo. Znači, još uvijek radi, kontinuirano zapošljavaju, šire se i tako dalje. Također, pored osnivanja djelatnosti, biznisa, poduhvata, ovdje mogu aplicirati mladi koji već imaju neki postojeći biznis, ali žele da prošire neku drugu granu ili da za izvoz ili neku drugu granu. Tako da, pored same podrške, uključen je i Impact fondacija. Oni su ove godine izdvojili sredstva do 160.000 konvertibilnih maraka i također da bi učestvovale jedinice lokalne samouprave moraju i oni da učestvuju u tom finansijskom dijelu sa minimalnim iznosom od 5.000. Tako da imamo neke jedinice lokalne samouprave u skladu sa svojih budžetima i planiranja koje izdvajaju od 5 do 15.000 konvertibilnih maraka i ono što je najbitnije u svemu tome da naši mladi koji se upuste u takve vrste poduhvata imaju mentorsku podršku sve dok rade. Znači, imate nekoga da pitate, umrežavanje, dobijete sve važnije kontakte da zaista održivo djeluje taj biznis koji ste kreirali. Da, neke lokalne zajednice su i kroz inkubatore poslovnih ideja, dakle, dali mladim ljudima priliku da imaju prostor u kojem će da rade. Koje lokalne zajednice na području Tuzlanskog kantona nisu do sad učestvovali u projektu? Srebrenik,
i Gradačac. Uh-huh. Evo, mi se nadamo da će u 2024. godini, znači, i te dvije lokalne zajednice učestovati. Međutim, moram napomenuti, kad je u pitanju Ministarstvo privrede, i Ministarstvo privrede ima impact akcelerator gdje su uključene svih 13 općina, znači i ove druge dvije. Tako da nama je, kad je u pitanju impact inkubator, želja, odnosno cilj, da uključimo svih 13 jedinica lokalne samouprave kako bi, evo, održali i zadržali, održali te projekte, poduhvate, poslovne ideje, a zadržali mladi unutar lokalnih zajednica. Nekako na početku vašeg mandata, kad je u pitanju sport, istaknuli ste da je neophodna kontinuirana saradnja između ministarstva, Savjeta za sport Tuzlanskog kantona i svih relevantnih aktera za pronalazak adekvatnih rješenja za pitanja od interesa za sport u Tuzlanskom kantonu. Ovo je zaista jedna posebna priča. Tuzlanski kanton ima jako mnogo uspješnih sportista koji su pokazali se i najboljim predstavnicima Bosne i Hercegovine u svijetu. Kad govorimo o sportu, koliko je novca bilo na raspolaganju ove godine i čini mi se da su, da ste taj novac trošili kroz tri projekta. Da, da. U 2023. godini odlukom za sport predviđeno je 1.874.000 konvertibilnih maraka koje se realiziraju kroz javne pozive. Trenutno, evo, na sjednici kolegije u četvrtak bio je ovaj javni poziv za sport. Rezultati će svakako biti obrazloženi na sjednici vlade koja je, evo, naredni utorak, a svakako će biti dostupni najdalje u srijedu na našoj web stranici. Ono što je bitno napomenuti jeste da mi smo relativno malo i mlado ministarstvo. Da mi, evo, možda nije, da imam samo 5 državnih službenika koji, evo, no, i 4 namještenika, uključujući i mene kao 10. Zaista ti javni pozivi nose jedan svoj danak opterećenja kada je u pitanju i komisije i rad u komisijama i tako dalje. Ono što je nama bitno, da se radi sve u skladu sa zakonom i da komisije, znači, svakodnevno rade na tim projektima, odnosno javnim pozivima. Tako je i ova, evo, nažalost, malo su rezultati odnosno prethodnu godinu kasnili, ali ovaj, uspješno smo završili i ovaj, odnosno realizirali javni poziv, da rezultati će biti utorak. Također, u toku nam je, evo, imali smo, kad je u pitanju infrastruktura, sportska infrastruktura, taj projekat je završen, ali komisija još uvijek nije završila svoj dio posla, obzirom da je odlukom planirano da sastavni dio komisije budu inženjeri određene vrste struka, zbog tih građevinskih dozvola koje jedinice lokalne samouprave ili sportski centri apliciraju, tako da smo danas dobili dva člana komisije koja će doći iz kantonalne uprave za inspekcijske poslove i već od naredne sedmice će komisija početi i tu da radi. Ono što je specifično jeste, kad je sport u pitanju, mi zaista, ja govorim sad u svoje ime kao resorni ministar, ću se uvijek truditi da doprinesem da pošaljem svako dijete, svakog takmičara koji je ispunio normu, koji je ostvario uspjehe da za odlazak na neko evropsko, svjetsko ili viši nivo rang takmičenja, ali sve u skladu sa zakonom. Problem imamo u funkcionisanjima pojedinih granskih saveza, odnosno komiteta, a najveći primjer, evo, i ove naše mlade šahiskinje koja je zaista, našli smo se nekako u jednom nezavidnom i nezahvalnom položaju, obzirom da sportski savez nam nije uputio zahtjev za refundaciju troškova, odnosno za dodjelu sredstava za odlazak djevojčice na šahovsko takmičenje, a isto tako i komitet. Onda smo morali da povučemo tekuću rezervu kako bi došli i, nažalost, ono što mi najteže pada, da opet Merijem naša nije otišla na takmičenje iz razloga ovih dešavanja u Gazi, iz sigurnosnih razloga. Ministre, evo još posljednje pitanje, a ne manje važno u odnosu na sva ova dosadašnja, to je školski sport. Prvi put predviđen je u ovoj godini novac za sufinansiranje Školskog sportskog saveza Tuzlanskog kantona. Kakvi su rezultati? Školski sportski savez Tuzlanskog kantona je registriran nekad prije 11-12 godina i oni kao udruženje nisu realizirali do sad niti jedan projekat koji se odnosio za školske aktivnosti. Mi smo, odnosno preuzimanjem funkcije, ja, obzirom da sam prethodno bio na mjestu direktora i zaista sam se susretao sa problemima kada je u pitanju odlazak i odvođenje učenika na školska takmičenja, pozvao sam predstavnike udruženja i ono što smo dogovorili jeste da se oni
oni reaktiviraju, da se izvrši ponovno znači, registracija i da oni podnesu jedan dio tereta na svojim leđima, odnosno da smo ih odlukom predvidjeli odlukom do 10.000 konvertibilnih maraka za organizaciju i realizaciju tih vidova takmičenja. Zatim smo imenovali jednu komisiju, radnu grupu koja je radila na izradi propozicija i evo ja sam jutros dobio zaključna razmatranja kad je u pitanju i propozicije i ono što je najbitnije da su ova školska takmičenja za narednu godinu, evo za ovu ili tekuću, znači ušla u kalendar takmičenja koja su odobrena od strane Pedagoškog zavoda i već u narednoj godini 2024. ćemo predvidjeti malo veći iznos za realizaciju i općinskih i kantonalnih takmičenja za te namjene. Tako da evo da ovo mi je zaista drago jer će učenici imati osnovno i refreshment i osvježenje i sendviče i ono što je pehare i sudije. Znači to mi ćemo tu logistiku pokriti odlukom, a na njima je da ostvaruju na rezultate što bolje. Hvala ministre za gostovanje. Vama cijenjeni gledatelji, hvala za vašu pažnju. Budite u Fokus ponovo u ponedjeljak.